Već mjesecima se muku muče sa uličnom rasvetom, koja je jako slaba ili uopšte nema. Tim povodom danas je u Gradskoj upravi u Bijeljini održana konferencija za novinare. Gradonačelnik Ljubiša Petrović ne krije ogočenje zbog ovakve situacije koja šteti prvenstveno sugrađanima. On tvrdi da je problem nastao zbog obstrukcije tendera za održavanje javne rasvete. Petrović je istakao da je odmah nakon usvajanja budžeta Gradska uprava raspisala javnu nabavku, na koju se žalilo bijeljinsko preduzeće Elmont. Međutim, njegovi predstavnici nisu platili zakonom propisanu taksu, zbog čega je tender i oboren. Nakon izvjesnog vremena raspisan je drugi tender. Nije uplaćena žalbena taksa i taj tender je prvi put pao, dakle, oboren. Drugi put također je izražena žalba, politički motivisana iz prostog razloga jer je izrazila firma Elmont izrazila je na način da žalbu na tendersku dokumentaciju prvo i to izrazila žalbu van zakonskog roka to je prvi problem a drugi problem je što u prilikom samog podnošenja najbolje ponude došlo je do umanjenja neprirodno niske cijene su ponuđene Zbog obstrukcije tendera za uličnu rasvjetu Petrović je podnio krivičnu prijavu protiv odgovornih lica u preduzeću Elmont. On kaže da ometanje ove, ali i mnogih drugih javnih nabavki ima političku pozadinu. Vlasnik firme D.O. Elmont Dragiša Savić i njegov rođeni brat Slaviša Savić znamo da kojoj političkoj opciji pripadaju i na taj način sa ovakvom politički motivisanom žalbom na javnu nabavku ometaju javnu nabavku i mi smo u skladu sa onom što nam zakon omogućava izrazili osnov sumnje za zloupotrebu u sprovođenju javni nabavki i podnijeli krivičnu prijavu. Petrović je naglasio da će svako buduće ometanje javnih nabavki ili obavljanja redovnih aktivnosti u gradskoj upravi biti sankcionisano. On želi da sve bude dostupno javnosti kako bi se konačno znalo ko sembercima uskraćuje osnovna ljudska prava i urušava kvalitet života. Ovaj tender obuhvata i novogodišnje dekorisanje grada, što znači da će i to sitno zadovoljstvo građana biti uskraćeno. Svaki građanin koji vidi ugašenu sijalicu koja ne može da se zamijeni liniju ulične rasvijete, koja ne može da se održava, onda je odgovor jasan da su odgovorna ova lica jer ometaju postupak javne nabavke Slavišu Savića, to je čovjek koji istovremeno prima vojnu penziju, a prima i platu ovdje. Takođe, to je čovjek koji su navikli u prethodnom periodu da firma Deo Elmont bude blizak saradnik gradske uprave. U gradskoj upravi kažu da je i do sada bilo problema sa javnim nabavkama, košenjem i održavanjem javnih površina, Oni su istakli da će u narednih nekoliko dana upoznati javnost sa štetnim ugovorima i ljudima koji su učestvovali u namještanju tendera kako bi punili svoje džepove i bankovne račune.